Jedino jak SDP, garant je Evropske Crne Gore koja pripada svim građanima. Promjene su nužne kada su pitanje dovodi građanska Crna Gora i njen evropski put. Zato sam odlučio napraviti korak kojim ću postati dio najdosljednije partije na političkoj sceni Crne Gore. Biram SDP zato što je to jedina partija po mom ličnom uvjerenju koja je autentično demokratska partija. To je partija koja je odgovorna prema svim građanima i koja se bori protiv tajkunizacije Crne Gore. SDP je moj izbor zato što su u vremenu kriza nacionalnih i vjerskih podjela jedini svojim prijedlozima i stručnošću pokazali da brinu o svim građanima i o njihovom boljem životu. SDP će kada preuzme odgovornost naplatiti porez od povlaštenih tajkuna i stvarati sistem koji će ravnopravno tretirati sve građane Crne Gore. Tako ćemo smanjiti državni dug, obezbijediti prosječnu platu od 700 eura i Crnu Goru dovesti na prag Evropske unije u naredne 4 godine. Zato vas pozivam da zajedno podržimo SDP Jaka Crna Gora zbog naše evropske budućnosti i bolje budućnosti svih građana Crne Gore.